Danas govorimo o kočnicama i o jednom problemu koji se često događa kod čeljusti. Zove se korozija. Evo na što moramo paziti. Čeljust kočnica možete vidjeti kroz naplatak. Izložena je vodi, soli, prašini i termički je izuzetno opterećena. Jer kočnice su upravo to, uređaji koji kinetičku energiju pretvaraju u toplinu usporavajući automobil. A gdje su visoke temperature, tu su i problemi. Svaka čeljust kočnica sastoji se od svojeg kućišta i klipa koji se pomiče i tako pritišće pločice uz disk. Ono što je izuzetno važno su ove brtve koje u slučaju nekakvog propuštanja vlage ili nekakve pijeska, korozije ili prašine od kočnica mogu oštetiti cilindar, odnosno sami klip. Tu počinju problemi. Budwig Caliper je jedan od najvećih proizvođača kočionih čeljusti koji ih radi za mnoge velike proizvođače kočionih sustava. No u svom programu ima veliki naglasak na tvorničku reparaciju. Tijekom tog procesa ljevani konstrukcijski masivni dijelovi čeljusti posebno se obrađuju, kontroliraju na moguće pukotine, deformacije i sl. Te se ponovno odmašćuju, čiste i zaštićuju od korozije. Cilindar u koji dolazi klip sa hidrauličnom tekućinom pomno se obrađuje, čisti i polira i kontrolira na moguću toleranciju dimenzije cilindra. U slučaju prevelike zračnosti, takvo se kućište čeljusti odbacuje. Svi habajući i brtveni dijelovi, uključujući klip, brtvene prstenove i gumice, mijenjaju se te se na kraju čeljusti testiraju na držanje tlaka i pravilno funkcioniranje. Ovakva čeljust je konstrukcijski i sigurnosno ekvivalentna potpuno novoj čeljusti, a cjenovno je povoljnija uz jednako jamstvo. Najbolja varijanta uvijek je kupiti novu ili tvornički repariranu čeljust. Zato ovdje imamo jednu, potpuno evo ovako novu iz kutije, s kojom apsolutno ništa ne morate razmišljati. Dakle, sve je u tvorničkim tolerancijama i ona se jednostavno montira na vozilo i odmah radi idealno. Na našim prostorima to, onako po njemački i mehaničarski, zovemo austausch dijelovima. Jasno, uz korištenje setova za reparaciju možete čeljusti reparirati i sami, ali to nije ni sjena tvornički repariranom dijelu jer je zaista teško postići tu razinu obrade, a pogotovo je teško postići tu razinu ispitivanja gotovog dijela. S novim ili tvornički repariranim čeljustima život je jednostavno sigurniji. I za kraj, važnost stručne ugradnje. Nemojte ovo ugrađivati sami, ima jako puno detalja na koje treba paziti i zato obratite se svojem serviseru.